Znači, Erasmus je najvažniji program Evropske unije namenjen onima koji žele da nešto nauče u inostranstvu, bilo da su studenti, nastavnici ili akademsko osoblje. Za nešto duže od 30 godina Erasmus program je omogućio da više od 9 miliona studenta žive, studiraju, volontiraju u inostranstvu. Želimo mladima omogućiti da iskoriste prednost ovog programa u većoj meri, pa je stoga Evropska unija predložila da se udvostruči budžet za Erasmus program na 30 milijardi evra za period 2021. do 2027. Svake godine pristiže sve više prijava iz Bosne i Hercegovine, što pokazuje povećanu mobilnost i želju da razmenom iskustva i učenja o novim kulturama. Više od 350 projekta iz Bosne i Hercegovine je bilo odobreno u posljednja tri javna poziva, a to je omogućilo da više od 2.500 studenata, nastavnika i akademskog osoblja za ove zemlje studira, predaju i edukuje se van zemlje. Tokom 2017. dostavljeno je 175 predloga za međunarodnu mobilnost, od kojih je odabrano 130 njih, što je omogućilo opet da više od 1.000 studenata, nastavnika i akademskog osoblja ode u Evropu, a više od 600 njih dođe u Bosnu i Hercegovinu. Odobreni projekti, uključujući saradnju između Bosne i Hercegovine i više od 20 zemalja učesnica. Voleli bismo videti da što više studenata, nastavnika i akademskog osoblja koristi sve prilike koje vam pruža Erasmus. Ja sam učestvovao u programu Erasmus Mundus u projektu koji se zvao Join EU za zemlje Zapadnog Balkana. Aplicirao sam za stipendiju krajem 2012. godine i dobio je 2013. To je bila stipendija u trajanju od 33 mjeseca za pune doktorske studije koje sam u te tri godine završio na univerzitetu u Granadi u Španiji. Svima poručujem da se obavezno prijave, da je Erasmus jedno sjajno iskustvo, da u tom periodu u kojem ste Erasmus student u bilo kojem gradu u Evropi živite stvarno u jednoj multikulturalnoj, internacionalnoj sredini gdje vam je u stvari cijeli svijet porodica. To je prilika da naravno dobijete najveća znanja od najvećih, najpriznatijih stručnjaka i da se zbližite, da ostvarite prijateljstva, poznanstva, kontakte sa ljudima iz cijelog svijeta. Završena sam godina, ja sam već bila učesnik Erasmus programa i ovdje sam danas ispred organizacije alumni Erasmus članova Zapadnog Balkana. Koje iskustva su? Mnogo pozitivna i ja bih zaista preporučila svim studentima da iskoriste mogućnost odlaska na razmjenu, jer vi odete u suštini kao jedna osoba, vratite se potpuno kao druga osoba, mnogo zreliji, mnogo sposobni i sa nekim mnogo bogatim iskustvom koje ne možete steći ni na jednom fakultetu svoje zemlje. To je za vrijeme osnovnih studija, ste išli, jeste bili? Bila sam u Granadi u Španiji godinu dana u sklopu Erasmus Mundus programa.